Više od dvije godine Višem tužiloštvu ne polazi za rukom da napiše optužnicu po kojoj bi moglo početi suđenje Slobodanu Šaranoviću i Ratku Koljenšiću, koji su uhapšeni zbog sumnje da su organizovali kriminalnu grupu koja je ubila brata vođe zemunskog klana Nikolu Bojovića u Beogradu. Da optužnica nije prošla potvrđeno je našoj televiziji iz više izvora, ali ipak ne izvanično, zbog čega nismo uspjeli da saznamo da li će vijeće Višeg suda ponovo vratiti tužilaštvu na doradu ili će sudija Boris Savić presaviti tabak i odbaciti je. Naša saznanja, jedan od advokata odbrane nije želio da komentariše, ali je ponovio šta su oni tražili od vijeća koje je razmatralo podignutu optužnicu. Odbrana je tokom ročišta argumentovano obrazlagala da optužnici kakva je podignuta nema mjesta, to je treći put se podiže optužnica protiv Šaranovića i Koljenšića. Odbrana je opravdano tražila da sud donese odluku da nema optužbi mjesta i da se krivični postupak protiv Slobodana Šaranovića obustavi. Ako dođe do prekida postupka, Šaranović i Koljenšić bi najvjerovatnije već narednjih dana mogli napustiti ćelije Puškog zatvora. S druge strane, postoji zakonska mogućnost da vijeće Višeg suda opet vrati tužilaštvu optužnicu na popravni. Ja ne mogu da vjerujem da bi se optužnica i treći put vraćala na neku doradu ili dopunu istrage, jer to bi zaista onda se pretvorilo u jedno maltretiranje da istraga traje skoro 3 godine. I da se Šaranović svo to vrijeme nalazi u pritvoru. Kada je riječ o pritvoru, u oktobru naredne godine zakonski bi, ukoliko ne dođe do potvrđivanja optužnice, isticao rok pa bi se Slobodan Šaranović morao pustiti iz pritvora. Odbrana ipak ne čeka zakonske rokove, već smatrajući da se on nezakonito nalazi u pritvoru, žalbe šalje i na međunarodne adrese. Odbrana je također već paralelno u odnosu na te pritvorske osnove, također za koje smatramo da nemaju zakonskih razloga, podnosila i žalbe Ustavnom sudu i već je pokrenuti postupak pred sudom u Strasburu povodom tih povreda na štetu Slobodana Šaranovića. Ako kojim slučajem crnogorski istražitelji odustanu od gonjenja protiv Šaranovića i Koljenšića, to sigurno neće uraditi srpsko pravosuđe gdje je nedavno potvrđena optužnica protiv njih. Tada bi vjerojatno srpski istražitelji ponovo raspisali potjernice za njima i to zbog optužbi da su osim za ubistvo Nikole Bojovića odgovorni i za likvidaciju Miloša Vidakovića iz Pančeva 2. jula 2013. godine u Budvi.